Ministarstvo odbrane je objavilo sedmični izveštaj o borbama i stanju u zoni specijalne vojne operacije u Ukrajini. A navodi se i broj poginulih ukrajinskih vojnika na različitim pravcima fronta. Ukupan broj prešao je 13.500, a samo je u zoni odgovornosti grupe Jug armije ubijeno preko 4.000 ukrajinskih vojnika. Zarobljeno je 59 ukrajinskih vojnika, od čega je njih 33 zarobljeno u zoni odgovornosti grupe Centar armije. U periodu od poslednjih 7 dana, dejstvo PVO snaga armije, oboreni su lovac MiG-29 i jurišni avion Suhoj-25. Ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva vođena raketa dugog dometa Neptun, 7 operativno-taktičkih raketa Atakams proizvedene u SAD-u, 4 vođene bombe Hammer proizvedene u Francuskoj, 2 protivvazdušne vođene rakete PVO sistema američke proizvodnje Patriot, 47 američkih projektila HIMARS i 375 bespilotnih letelica. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.